24. sednica Skupštine opštine održana je u Bogatiću, a pred odbornicima se našlo 5 tačaka dnevnog reda. Najznačajnija među njima bila je odluka o prvom rebalansu opštinskog budžeta, a izvestilac po ovoj tački bila je Olivera Maštrapović ispred Odeljenja za privredu, financije i lokalno-ekonomski razvoj. Budžet je uvećan ukupno za 13.664.000 u odnosu na prvobitni, pri čemu moram da naglasim da je umeđu vremenu opština Bogatić dobila 2 transfera saglasno ugovoru o grantu regionalni stambeni program, stambeni projekat u Republici Srbiji koji je potpisan između Komesarijata za izbeglice, jedinice za upravljanje projektima u javnom sektoru i opštine Bogatić u julu prošle godine, po kome je opštini Bogatić dodeljen iznos od 55.000 eura za nabavku seoskih kuća. Obzirom da su to sredstva koja se nakon potpisivanja ugovora sprovedenih konkursa dodeljuju opštini nakon sprovedenih svih procedura, opština Bogatić to ne planira budžetom, nego koristi se Zakon o budžetskom sistemu, odnosno član 5, kada opština Bogatić uvećava svoje prihode i rashode kada dobije sredstva od drugog nivoa vlasti. Mi smo u ovoj godini 27. februara i 21. marta dobili 2 puta po 1.114.607 dinara i budžet je praktično, koristeći, kao što rekao, odredbe člana 5 zakona o budžetskom sistemu, već bio uvećan za 2.229.000. Što se tiče ostalih stavki, jedina promjena u odnosu na osnovni budžet jeste ta da je uveden novi projekat u vrednosti od 5 miliona dinara. Nosilac projekta je javno komunalno preduzeće, a odnosi se na uklanjanje animalnog otpada. A ostali rashodi nisu ništa značajnije menjani u opštinskoj upravi, ne, se kod korisnika koji su imali potrebu zbog određenog porasta cena da prilagode svoje rashode novim uslovima na tržištu. Na sednici se raspravljalo i o angažovanju eksterne revizije završnog računa opštine za 2022. godinu i o odluci o zaduživanju opštine Bogatić u tekućoj godini. Usvojen je i godišnji program zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta na teritoriji opštine Bogatić za 2023. godinu, što je obrazložio Zlatko Lacković, šef odeljenja za poljoprivredu.